Lideri bosansko-hercegovačkih stranaka na sastanak sa predstavnicima Evropske unije planiran za 1. oktobar možda i neće otići praznih ruku. Čini se da se ukazuje konačno rješenje presude u slučaju Sejdić-Finci. Okvirni sporazum u federaciji postigli su predstavnici SDA i HDZ-a BiH Sulejman Tihić i Dragan Čović. Rješenje je jednostavno. Članovi predsjedništva, jedan iz Republike Srpske i dva iz Federacije, bili bi birani indirektno u zastupničkom domu državnog parlamenta. Rješenje bi osiguralo i da svaki narod bira svog predstavnika, ali i da nema asimetrije. I da nema treće izborne jedinice, znate, da zadovoljimo sve ove principe. Parlament bi birao članove predsjedništva na predlog Doma naroda, to bi činio zastupnički dom. Rješenje koje je prilike slično onom rješenju koje je utvrđeno u aprilskom paketu. Zato nam treba suglasnost stranaka iz Republike Srpske, pa obzirom da Dodik često puta se pojavljuje kao zaštitnik interesa hrvatskog naroda, evo mu prilike da konkretno, osim prazne priče, pomogne. Saznajemo, zadaća pred predsjednikom HDZ-a Bosne i Hercegovine, Draganom Čovićem, je da pokuša ubijediti Dodika da prihvati dogovor iz federacije. Poznato je da iz Republike Srpske zahtijevaju direktan izbor člana predsjedništva iz tog entiteta. Također, iz SDA ističu da ih ne zanimaju mjesta u vijeću ministara, s obzirom da se bliži kraj mandata. Cilj je samo otkočiti integracije države. U procesu iznalaženja rješenja za presudu, ali i za druga otvorena pitanja u procesu euroatlantskih integracija Bosne i Hercegovine, pomoći će i Jonathan Moore, novi direktor Ureda za Balkan pri američkom State Departmentu. Među nekolicinom planiranih sastanaka razgovarao je i sa predsjednikom SDA. Nadamo se da je moguće, možda čak i prije ovog važnog sastanka u Briselu 1. oktobra, da bi stranke našle nekakva rješenja, zajednički jezik ili nešto. Pitanja su složena, ističe Murte, ne očekuje konačan dogovor političara ni prije ni 1. oktobra u Briselu. Sa žalošću konstatira da u Bosni i Hercegovini nema napretka, dok zemlje regije idu naprijed. Nisam ja dio neke ofensive, to je samo pitanje raznih posjeta i moj šef, zamjenik pomoćnika državnog sekretara, taj ambasador Riker će biti ovdje 5. septembra otprilike i on će imati slične sastanke. Za nas Bosna i Hercegovina igra posebno važnu ulogu. Ja smatram da međunarodna zajednica ovdje treba ostati barem do onoga vremena dok se ne završe neophodne ustavne reforme. Mur će se u naredna dva dana sastati i s predsjednikom HDZ-a Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem, ali i s nekim od članova vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Obišao je i Srebrenicu gdje se sastao sa načelnikom i zamjenicom načelnika.